Preduzećima s područja Tuzlanskog kantona na raspolaganju najpovoljnija kreditna linija u zemlji uz subvencioniranje dijela kamatne stope. Medicinska revizija ratnih vojnih invalida u Federaciji Bosne i Hercegovine trebala bi biti završena do polovine naredne godine. Kantonalna uprava civilne zaštite dodijelila 600.000 maraka iz posebnih naknada općinama u Tuzlanskom kantonu i gradu Tuzli. Održane sjednice općinskih vijeća u Srebreniku, Doboj Istoku i Kalesi. U cilju razvoja, unapređenja i promocije turizma osnovana turistička zajednica grada Tuzle. Sutra prije podne oblačno, u drugoj polovini dana sunčano. Dobro! Namjerno dobar, tuzlanski pilsner. Želimo vam dobroveče. Projekat koji zajedno provode kantonalna vlada i Spar Kasse banka izazvao je veliki interes kompanija s područja Tuzlanskog kantona. Riječ je o kreditnim sredstvima za koja će vlada Tuzlanskog kantona subvencionirati 3% kamatne stope. U ovoj kalendarskoj godini data je saglasnost za 26 zahtjeva firmi za ovim sredstvima. Ukupno je tim firmama određeno 8 milijuna 625 hiljada maraka, a za narednu godinu je preostalo još oko 16 milijuna maraka. Nakon potpisivanja ugovora sa vladom Tuzlanskog kantona, Spar Kasse banka je krenula sa plasmanom kreditnih sredstava. Prvo je data saglasnost za 15 kompanija koje će iskoristiti 3,3 milijuna konvertibilnih maraka kreditnih sredstava. Iako je kamata iznosila 4,2%, subvencioniranjem vlade Tuzlanskog kantona je smanjena na 1,2%, što je izuzetno povoljno za sva privredna društva, o čemu svjedoči njihov veliki interes. Naime, banka je prije nekoliko dana vladi dostavila zahtjev za mišljenje za novih 11 klijenata sa kreditnim plasmanom u ukupnom iznosu od 5,2 milijuna konvertibilnih maraka, na što je također data saglasnost. Ovih 5 milijuna i 275 hiljada su investicijski krediti koji se ulažu u osnovna sredstva, dakle to je kupovna zemljišta, pravljenje novih hala, kupovna nove opreme i ono sve što spada u proizvodnu djelatnost da bi ove kompanije širile svoje poslovanje, da bi uposlili veći broj zaposlenika u narednom godini. Jedna od kompanija koja je učestvovala u ovom projektu je Tuzlanski Piemonte. U ovoj kompaniji smatraju da je ovo jedan od najboljih načina za podršku privrednim društvima. I mislim da je ovo pun pogodak. Znači da se podrže privredna društva kojima je potrebna financijska pomoć sa jedne strane, sa druge strane, znači vlada će imati najbolji povratni efekat od svega toga, znači na ime takve jedne dobre odluke, jer ovim može znači da ojača ekonomsku stabilnost privrednih društava, s druge strane sigurno će rezultirati povećanju broja zaposlenih, jačanju firmi i širenje privrednih društava na nivou, znači, Tuzlanskog kantona. U narednim danima banka će nastaviti sa realizacijom ove kreditne linije, čija je ukupna vrijednost više od 25 milijuna konvertibilnih maraka. Ostatak od 16 milijuna 475 hiljada a ove kreditne linije očekujemo, dakle, u mjesecu januaru, februaru da banka plasira i ova kreditna sredstva da bi do sredine i ove godine napravili jedan presjek stanja i vidjeli efekte ulaganja ova privredna društva da bi izvijestili, dakle, javnost, a i vladu Tuzlanskog kantona koji su efekti, dakle, u privredi za ovih 25 milijuna i 100 hiljada koji će biti realizirani od ovih kreditnih sredstava. Treba podsjetiti da je kantonalna vlada za subvencioniranje dijela kamate u ovom programu odredila sredstva u budžetu za ovu godinu. Osnovni cilj je da ova kreditna linija omogući i sredstva za pokretanje ili unapređenje kompanija na području Tuzlanskog kantona. Zbog izmjene zakona o ministarstvima i drugim organima uprave Tuzlanskog kantona, vlada je razriješila 3 ministra, a na sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona imenovani su i ministri u novo formiranim ministarstvima. Podsjećamo, ranije je odlučeno da se Ministarstvo industrije, energetike i rudarstva i Ministarstvo razvoja i poduzetništva spajaju u Ministarstvo privrede Tuzlanskog kantona, dok se Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta razdvaja na Ministarstvo obrazovanja i Ministarstvo za kulturu, sport i mlade. Za ministra privrede imenovan je Osman Puškar iz Bosansko-Hercegovačke patriotske stranke. Za ministra za kulturu, sport i mlade imenovan je Srđan Mićanović, član stranke Demokratske akcije. Dosadašnji ministar obrazovanja, nauke, kulture i sporta Zlatan Muratović imenovan je za ministra obrazovanja i nauke. Muratović je član Saveza za bolju budućnost.
Institut za medicinsko vještačenje Federacije Bosne i Hercegovine do sada je ocijenio 42.000 ratnih vojnih invalida od ukupno 54.000 koliko ih je upućeno u ovu instituciju. Iz Ministarstva za pitanja boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata Federacije ističu da su zadovoljni ovim rezultatom, ali i izmjenama pravilnika koji je olakšao procjenu stepena invalidnosti. Prema riječima ministra za pitanja boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata Federacije Bosne i Hercegovine Salke Pukvarevića, opredjeljenje resornog ministarstva bilo je rješavanje svih otvorenih pitanja sa predstavnicima boračkih udruženja. Jedno od takvih bilo je i pitanje revizije ratnih vojnih invalida. Ovo je problem koji dugo traje, napominje Pukvarević. I naravno koja je sa sobom povukla jedan veliki broj problema, jer su borci peti, šesti, a neki sedmi put na reviziji i zaista je to bilo izuzetno za njih teško. Dakle, čovjek koji je ostao bez noge ide, ne znam, peti ili šesti put na reviziju. Ministarstvo je izmijenilo i pravilnik o ocjeni invalidnosti. S tim u vezi, pored svih dokaza o ranjavanju i stradanju, u obzir se moraju uzeti izjave komandanata i medicinskog osoblja. Ovo je posebno važno za ratne vojne invalide koji su preživjeli genocid u Srebrenici. Konkretno, dakle, zamislite sad da ljudima iz Srebrenice koji su iz 28. divizije, koji su, evo, preživjeli genocid i sve ostalo, da tražite izvornu medicinsku dokumentaciju. Tamo ste imali možda jednog, dva doktora i medicinskih osoblja i dakle nisu imali osnovnih sredstava za život, a kamoli da to vode, da vode evidenciju. Revizija je vraćena u zakonske okvire kroz imenovanje timova na prijedlog boračkih organizacija i kantonalnih ministarstava. Revizija u prvoj fazi 2017. je završena, napominje ministar Bukvarević. Pregledano je preko 140.000 predmeta. Preko 42.000 ratnih vojnih invalida je upućeno na Institut za medicinsko vještačenje Federacije Bosne i Hercegovine. Mislim da smo, evo da tako kažem, krenuli dobro i u drugoj fazi. Od dakle upućenih 42.000 ratnih vojnih invalida na institut do sad, od ukupno 54.000 koliko će biti upućeno, dakle negdje blizu 40.000 je i završeno na institutu. Očekuje se da će medicinska revizija biti završena do polovine 2018. godine. Budući da većina općina u Tuzlanskom kantonu još uvijek nije sanirala štete koje su nastale u poplavama 2014. godine, kantonalna uprava civilne zaštite Tuzla nedavno je raspisala javni poziv za dodjelu sredstava. Radi se o iznosu od 600.000 maraka. Kantonalna uprava civilne zaštite početkom oktobra je raspisala javni poziv za dodjelu sredstava iz posebnih naknada za općine u Tuzlanskom kantonu i grad Tuzlu. Radilo se o iznosu od 600.000 konvertibilnih maraka. Ta sredstva su stvari sredstva koja nisu utrošena iz prethodnih godinama u posebne naknade. Ta posebna naknada prikuplja se tako što je 0,5% od ličnih dohodaka se izdvaja za zaštitu spašavanje i dijeli se na općine, kanton i federaciju na sva tri nivoa vlasti, s tim da oko 60% pripada opštinama, 25% kantonu i 15% federaciji. Tuzlanski kanton je od tih 25% odlučio da dio tih sredstava dodijeli općinama za saniranje posljedica prirodnih i drugih nesreća koje su nastupile na kantonu. Nažalost, još uvijek posljedice iz 2014. godine nisu u potpunosti sanirane. Odobrena sredstva općine će uložiti u realizaciju infrastrukturnih projekata, odnosno saniranje posljedica klizišta, poplava, uređenje riječnih korita, puteva i slično. 45.000 je dodijeljeno općini Banovići, općini Čeli čisto 45.000, općini Dobo Istok 50.000, Gračanici 50.000, općini Gradačac 53.175, općini Kalesija 50.000, općini Kladan 50.000, općini Lukavac 45.000, općini Sapna 53.000, općini Srebrenik 38.825 konvertibilnih maraka, općini Teočak 30.000, gradu Tuzla 45.000 i općini Živinica 45.000. Općina Gračanica će dodijeljena sredstva iskoristiti za gradnju mosta u mjesnoj zajednici Lukavica. Prvobitno smo aplicirali neka klizišta, onda nam se desilo rušenje mosta Lukavici. Hvala Bogu da je ponovljen taj konkurs jer neke općine nisu aplicirale. Mi smo kandidovali projekat
izgradnje novog mosta Lukavci koji je među menu srušen, proveli sve procedure i radi se investicije od 50.000 maraka i dobili smo ta sredstva od kantonalne uprave civilne zaštite. Evo most se radi, ja očekujem da ćemo narednih 15 dana biti završen i da će dobar dio naselja u Lukavici praktično dobit kvalitetan prilaz. Ja koristim priliku da se zahvalim i kantonalnoj upravi civilne zaštite što je prepoznalo ovaj projekat kao prioritet. Sredstva su dodijeljena na osnovu kantonalne odluke o kriteriju za bodovanje infrastrukturnih projekata, pojašnjavaju kantonalnoj upravi civilne zaštite. Nakon izvršenog bodovanja, znači stručni kolegi kantonalne uprave svoj prijedlog šalje na mišljenje kantonalnoj komisiji za procjenu šteta, a po pribavljanju mišljenja komisije, koje u ovom slučaju bilo pozitivno, mi dalje to predlažemo, znači, na razmatranje kantonalnom štabu civilne zaštite. Tek kada kantonalni štab civilne zaštite da svoje pozitivno mišljenje, onda kantonalna uprava, odnosno vršilac dužnosti direktora kantonalne uprave, sačinjava pojedinačne odluke za svaku opštinu i sačinjava ugovore koje se, znači, potpisuju između kantonalne uprave civilne zaštite i navedenih općina, odnosno grada Tuzla. Na javni poziv za raspodjelu sredstava prijavile su se sve općine Tuzlanskog kantona. O osnovanosti zahtjeva izjasnila se kantonalna komisija za procjenu šteta, nakon čega je izvršena detaljna analiza zahtjeva. U nastavku dnevnika održane sjednice općinskih vijeća u Srebreniku, Doboj Istoku i Kalesi. U cilju razvoja, unapređenja i promocije turizma osnovana turistička zajednica grada Tuzle. Sutra prije podne oblačno, u drugoj polovini dana sunčano. Zasjedalo je danas općinsko vijeće u Srebreniku. Iako je prvobitnim dnevnim redom bilo predviđeno da vijećnici raspravljaju o budžetu za narednu godinu, to se naknadnom odlukom kolegije vijeća nije desilo. Sa dnevnog reda povučene su i tačke o izgradnji infrastrukture te uređenju građevinskog zemljišta za narednu godinu. Vijećnici nisu dali mišljenje ni o naknadama koje primaju u ovom vijeću. Odlukom Nihada Omerovića, načelnika općine Srebrenik, rasprava o prijedlogu budžeta za 2018. godinu povučena je sa dnevnog reda. Razlog je neusaglašenost 7 amandmana koji, kako je kazao, potpuno mijenjaju strukturu predloženog budžeta. Ubrzo je donesena odluka o privremenom finansiranju općine Srebrenik za period januar-mart 2018. Tvrdnje načelnika i predsjedavajućeg općinskog vijeća su da trenutna situacija neće narušiti razvojni put ove općine. Ali sa zaključkom da se do kraja januara sa usaglašenim stavovima predloži i usvoji budžet u novom obliku, uzimajući obzir i mogućnosti uvrštavanja određenih amandmana kako bi se život i svi financijski procesi na području općine, naravno sa dva ova prateća programa, usvojili i kako bi sve teklo normalno i u potpunoj funkciji. To nije neka tragedija, s obzirom da smo mi dogovorili da do 20. januara ćemo imati sjednicu općinskog vijeća i da ćemo do 20. januara imati na dnevnom redu usvajanje budžeta općine Srebrenik za 2018. godinu, tako da se to apsolutno neće ništa odraziti kad je u pitanju funkcionisanje općine Srebrenik i planiranje svih projekata koji smo planirali u sljedećoj godini da uradimo, s obzirom da u martu, aprilu mjesecu planirana aktivnost kad su u pitanju tenderska raspisivanja. Vijećnici su raspravljali i o bezbjednosti na području općine Srebrenik. Načelnik Omerović je kazao da je djelomično zadovoljan bezbjednosnom situacijom na ovom području, te da ona može biti bolja. U tu je svrhu postavljen video nadzor na cijelom gradskom području Srebrenika, čime se pospješila sigurnost građana, ali i saobraćaja. Dobrom ocjenjuje suradnju sa policijskom stanicom u Gradačcu te MUP-om Tuzlanskog kantona. Posljednju ovogodišnju sjednicu vijeća održali su vijećnici u Doboj Istoku. Razmatrali su prijedlog budžeta za 2018. godinu, odluku o izvršenju budžeta te programe rada općinskog vijeća i načelnika općine u narednoj godini. Razmatran je i rebalans budžeta za tekuću godinu. Budžet općine Doboj Istok za tekuću 2017. godinu nakon današnjeg rebalansa uvećan je za 14%, tako da on iznosi 2 milijona i 848 hiljada maraka. Prihodi su povećani za 18%, a rashodi za 6%. U 2018. godini budžet općine će biti za više od milijon maraka veći od ovogodišnjeg budžeta i iznosi 4 milijona maraka. Na prijedlog budžeta je uloženo više amandmana koji nisu prihvaćeni. Budžet za narednu godinu je prihvaćen
prihvaćen jednoglasno. Rebalans je pravljen iz razloga što smo imali suficit negdje oko 334.000 konvertibilnih maraka, tako da je se neophodno bilo se napravi rebalans. Iz ovog rebalansa može se zaključiti da smo imali povećanje sredstava iz direktnih poreza, što je kao znak većeg broja zapošljavanja i povećanja plata, ali nažalost vidjelo se da imamo i povećanje iz poreza na igre na sreću, što nije samo naš problem, to je problem nažalost u čitavoj našoj državi. Imali smo usvajanje budžeta za 2018. godinu koji je znatno veći u odnosu na ovaj budžet u ovoj još tekućoj godini, negdje oko 4 miliona. Iz tog budžeta se može vidjeti da je planirano dosta kapitalnih ulaganja kao nekakvi garancije, odnosno viših nivoa vlasti da će biti ulaganja sredstava u infrastrukturu na našoj opštini. Vijećnici Dobo Istoka na zadnjoj sjednici u ovoj godini prihvatili su i odluku o izvršenju budžeta bez rasprave, te prihvatili još dva strateška planska dokumenta općine, programe rada općinskog vijeća i općinskog načelnika u narednoj godini. Većinom glasova podržan je prijedlog odluke o uslovima i postupku dodjele sredstava udruženjima građana kako bi sredstva dolazila do onih koji rade najkvalitetnije u interesu što većeg broja građana. Kako je po pravosnažnoj presudi Vrhovnog suda Federacije BiH općina po žalbi promijenila raniju sudsku presudu u svoju korist, vijećnici smatraju da se vijeće ne treba miješati u provođenje sudske presude. I u općini Kalesija zasjedaju vijećnici. Usvojena je odluka po kojoj se više sjednice općinskog vijeća neće emitovati u TV prenosu. U obrazloženju stoji da sredstva trebaju biti preusmjerena za pomoć demobilisanim borcima koji su u stanju socijalne potrebe ili za stipendiranje djece ove kategorije stanovništva. Vijećnici su usvojili odluke o izmjenama i dopunama odluke o pristupanju izradi strategije razvoja općine Kalesija za period 2018-2025. Usvojena je i strategija lokalnog razvoja općine Kalesija za period 2018-2027. godina. Vijećnici su sa 16 glasova za usvojili treću tačku dnevnog reda, a to je razmatranje i donošenje odluke o budžetu općine Kalesija za 2018. godinu. Sjednica je nastavljena i nakon 19 sati. U cilju razvoja, unapređenja i promocije turizma na području Tuzle održana je osnivačka skupština turističke zajednice grada. Izglasan je statut, poslovnik o radu i odluke neophodne za podnošenje zahtjeva za upis u registar turističkih zajednica. Osnivač turističke zajednice je grad Tuzla. Turistička zajednica grada Tuzla osnovana je zbog razvoja, unapređenja i promocije turizma, kao i privrednih interesa pravnih i fizičkih osoba koje pružaju ugostiteljske i druge turističke usluge ili obavljaju drugu djelatnost neposredno povezanu sa turizmom. Sve stručne i administrativne poslove u vezi sa osnivanjem i radom turističke zajednice grada Tuzla do uspostavljanja turističkog ureda obavlja služba za ekonomski razvoj i društvene djelatnosti. U narednom periodu, znači planirane su aktivnosti za pokretanje rada turističkog ureda, odnosno imenovanje voditelja turističkog ureda i upošljavanje stručnih lica koji će raditi u turističkom uredu. Bitno je napomenuti da su prihodi turističke zajednice, znači prihodi od boravišnih taksi, od zatim ovih članskih doprinosa, kao i od prihoda koji se dobiju obavljanjem privrednih djelatnosti u skladu sa zakonom o turističkim zajednicama, odnosno prodaja suvenira, ulaznica, organizacija manifestacija i slično. Osim ovih prihoda, Tuzlanska turistička zajednica može ostvarivati i prihode iz budžeta grada, dobrovoljnih priloga, kao i od imovine u vlasništvu. 30% sredstava, znači 30% prihoda ostvareni na području grada Tuzla se uplaćuje u turističku zajednicu Tuzlanskog kantona. To je dobra stvar i da ovdje podijelimo i nadležnosti. Znamo da je, znači, grad Tuzla jedan, jel, postao turistička destinacija, s obzirom da je i Tuzla centar svih zbivanja na kantonu. Donedavno nisu postojale zakonske mogućnosti za osnivanje općinskih, odnosno gradskih turističkih zajednica, ali je nakon inicijative Tuzle, Čitluka, Mostara, Bihaća i drugih gradova došlo do izmjene zakonske regulative i krajem prošle godine Skupština Tuzlanskog kantona donijela je zakon kojim je omogućeno osnivanje turističkih zajednica grada Tuzla i općina Tuzlanskog kantona. Turistička zajednica grada Tuzla prva je upisana u registar.
Supermarket Bingo Plus u sarajevskom Alta Shopping centru otvoren je danas u prisustvu brojnih građana. Ovo je 187. prodajni objekat ove kompanije u Bosni i Hercegovini. Brojni posjetioci prisustvovali su otvaranju supermarketa Bingo Plus u sarajevskom Alta Shopping centru. Ovo je ujedno i 187. poslovnica ove kompanije u Bosni i Hercegovini. Svi radnici, kako je kazala Tatjana Paunovski, rukovoditeljica službe marketinga Bingo, zadržani su, a zaposleno je i 45 novih, tako da kompanija Bingo sada broji više od 7500 zaposlenih. Ovo je treći po redu plus supermarket u Sarajevu i od ostalih se razlikuje po asortimanu. Naglasak je na svježoj liniji, na delikatesu pekari, a u ponudi je i svježe cvijeće. Objekt se sastoji od 1000 metara kvadratnih i nudi sve na što su kupci u ovom objektu i ranije navikli. Inače, kompanija Bingo u 2018. godini bilježi 25 godina postojanja, te su njeni predstavnici ovom prilikom svojim kupcima poželjeli sretnu novu godinu uz želju za nastavak uspješne saradnje. Bilježimo i jednu stranačku aktivnost. Općinski odbor SDA Živinice održao je povodom novogodišnjih praznika svečanu sjednicu. Detaljnije u prilogu kolega sa televizije Živinice. Uz prisustvo velikog broja simpatizera i članova općinskog odbora SDA Živinice održana je svečana novogodišnja sjednica. Da je ova politička stranka u prethodnom periodu ostvarila zapažene rezultate, kazao je predsjednik općinskog odbora SDA Živinice. Ono čime sam ja jako zadovoljan, to je rad u vijeću. Mi smo formirali vijeće od 10 naših vijećnika. Nažalost, posljednjih mjesec dana jedan od vijećnika iz sebi znanih razloga napustio naš klub. Potom na višim nivoima vlasti mislim da je SDA učinila do sada jako mnogo i to se već pokazalo u sredstvima koja su dolazila sa nivoa kantona i sa viših nivoa koja su uložena u strukture u općini Žvincama, pravosodno infrastrukturne objekte, ali imamo intencija da će se raditi neki drugi objekti u sljedećoj godini u smislu da bismo pokušali da pomognemo u rješavanju najtežih problema na našoj općini, a to je nezaposlenost mladih ljudi. Svečanoj sjednici između ostalih prisustvovao je i generalni konzul Bosne i Hercegovine u Republici Turskoj, Began Muhić. Bio je ovo lijep završetak godine gdje su članovi i simpatizeri stranke SDA razmijenili iskustva te razgovarali o budućim aktivnostima. Nakon održane svečane sjednice upriličen je i koktel za sve prisutne. Dnevnik je završen, slijede sportske vijesti i vremenska prognoza. Hvala za pažnju i ugodno večer. Najjednostavniji paket. Ali da ima sve kanale. Dodajte i brzi internet. Najjednostavniji. I telefončić. Obični, fiksni. Besplatni su ti razgovori. Nova Moja TV. Izabere najbolji paket za sebe. Nikad brže, nikad jednostavnije, nikad povoljnije. Dajemo više BH Telekom. Dobra ušteda. Bergonal balzam na prirodan način poboljšava cirkulaciju te učinkovito pomaže kod sportskih i drugih povreda koljena, kukova, ramena, leđa. Djelotvorna je pomoć kod reumatskih oboljenja, bolnih istrošenih zglobova, kosti, istegnutih tetiva, uganuća, neuralgija, a osobito je učinkovit kod upale sinusa i glavobolje. Pomaže u uklanjanju bolova, upala i napetosti mišića, revitalizira kod ukočenosti u vratu, leđima i sl. Potražite u svim apotekama. Za svoju kožu biram uvijek samo najbolje. Ekskluzivni proizvod Selton Gel i micelarna voda posjeduju visok standard kvalitete i brzo daju vidljive rezultate. Za pozitivan učinak proizvoda zaslužan je dodatak puževe sluzi.
U najkraćem roku uz Selton Gel i Selton micelarnu vodu riješite se bora, akni, strija, ožiljaka i staračkih pjega. Potražite u svim apotekama. Za pripremu savršenog obroka potrebno vam je kvalitetno posuđe. Delimano vam predstavlja Stone Legend. Samo u Bingo trgovinama uz svaku kupovinu od 10 km dobivate jednu naljepnicu. Stone Legend džezva za pripremu savršene kafe. Samo 9,95 km. Stone Legend tave već od 17,95 km. A šerpa s poklopcem za pripremu ukusnih obroka može biti vaše za samo 29,95 km. Samo u Bingo trgovinama sakupljajte naljepnice i ostvarite 50% popusta na Stone Legend posuđe koje preporučuje i kuhar Vjeko Kramer. Vaš Delimano i Bingo. U prisustvu velikog broja gostiju u Kristalnoj dvorani hotela Tuzla promovisana je monografija Raza, stanovnik kuće slavnih novinara i publiciste Ekrem Avdića. U monografiji prikazan je život najslavnije sportskinje Bosne i Hercegovine svih vremena Razije Mujanović, koja je prije 3 mjeseca primljena u kuću slavnih Međunarodne košarkaške federacije FIBE. Ja znam kad se Raza rodila, znam je dakle od rođenja pa sve do danas, kada je bila imala 14,5 godina, ja sam je doveo u jedinstvo zajedno sa trenerom Mikijem Vukovićem i ona je od 82. godine sa 14,5 godina imala 27 godina dugu takmičarsku sportsku karijeru. Ona je ubjedljivo najveća i najbolja košarkašica u svijetu svih vremena, jer niko nema toliki broj trofeja, toliko dugu karijeru. Vrhunska košarkašica je kazala da je veoma lijep osjećaj kada osoba ima priliku dobiti knjigu u kojoj su sadržani detalji njenog života. Osjećaj je veoma lijep, mislim, uglavnom se pišu knjige o onima posvumno budu izađu knjige, ali mislim da je veliko zadovoljstvo za života kada izađe jedna knjiga. I u svakom slučaju meni je drago da je pisao čovjek koji je od samih mojih početaka moje karijere, znači od prvih koraka, bio tu i zna kompletan moj taj put, sportski životni put. Samim tim mi smo i iz istog mjesta, iz Ratkovića, znači mi smo komšije. Tako da na neki način vjerovatno i ta knjiga dobija nekako veći značaj, jer u suštini u knjizi je opisano stvarno sve tačno, znači ono, ništa nije ni dodano ni oduzeto, baš onako kao što se dešavalo tokom ovih svih godina moje karijere. O monografiji su, pored autora i slavne košarkašice, govorili nekadašnji načelnik Tuzle Selim Bešlagić te tuzlanski novinar Miroslav Petrović. Mujanović je u blistavoj karijeri 4 puta bila klubska prvakinja Evrope te 3 puta najbolja igračica starog kontinenta. Po jednu evropsku titulu osvojila je s tuzlanskim jedinstvom i španskom Valencijom te 2 sa italijanskim Komom. S reprezentacijom bivše Jugoslavije bila je evropski, svjetski i olimpijski viceprvak, da bi potom predvodila reprezentaciju Bosne i Hercegovine u prvom nastupu na evropskom prvenstvu 1997. godine. Monografija Raza, stanovnika kuće slavnih, štampana je na bosanskom i engleskom jeziku u tiražu od 1000 primjeraka, a promocije će još biti održane u Sarajevu, Zagrebu te drugim gradovima u Bosni i Hercegovini i inostranstvu. Ženski košarkaški klub Jedinstvo iz Tuzle od naredne godine imaće novog generalnog sponzora. Riječ je o firmi Piemonte DOO Tuzla, koja već dugi niz godina pomaže u radu ovom bivšem prvaku Evrope, a i ovaj put je za najmlađe košarkašce obezbijedila novogodišnje paketiće. Naša saradnja dosadašnja se nastavlja i ne samo da se nastavlja u intenzitetu koji smo to do sad bili, ovo je sad već nastavak jedne čvršće i bolje saradnje. Postajemo glavni sponzor kluba, tako da želimo svakako da to u narednom periodu bude još uspješniji, još veći doprinos da damo uspješnijem radu kluba. Pa kao što je slučaj i sa mnogim drugim udruženjima gdje je firma Piemonte donirala, odnosno pomogla djecu da dobiju paketiće, evo u slučaju također smo odvojili određena sredstva i pripremili paketiće za djecu koji treniraju u klubu, tako da želimo da i male pionire naše obraduju. Piemonte je sponsor malte od 2009. godine, eto kako sam ja u klubu, kasnije Selimović se uključio u rad kao preko puta sa skupštinom i sa upravnim odborom, tako da možemo reći upravo što ste rekli da je to stari sponsor. Naravno, imali smo doskora BH Telekom,
saradnja je prekinuta i kasnije Selimović izrazio želju zajedno sa članom upravnog odbora da u narednom periodu bude nam generalni sponsor, što ovako stvarno predstavlja jedan dobar nastavak dobrog rada koji smo imali do sada sa Piemontom i Kasmom Selimovićem, i mislim da ćemo to i u budućnosti, ne, iako potpisujemo na godinu dana ugovor, da će trajati jedna duža saradnja koju svi želimo da napravimo i bolje rezultate, i sigurno neke stvari će se možda i promijeniti u nekom narednom periodu iduće sezone. Sigurno da će ova saradnja u nastavku doprinijeti još kvalitetnijem radu unutar kluba, ali i boljim rezultatima. Jedinstvo već godinama daje priliku prvenstveno igračicama iz vlastitog omladinskog pogona, a to je politika kluba koja će se nastaviti i tokom 2018. godine. Potpis ugovora o generalnom sponzorstvu planiran je za početak 2018. godine. Jedinstvo ima veoma mladu prvu ekipu i sigurno je da su ambicije da se klub što prije vrati u vrh ženske bosansko-hercegovačke košarke. Zar ćeš ti da propustiš finale, da i to doživim? Ma ti si meni najpriča. A finale nećemo propustiti. Mi smo bolesni. Ne propustite ništa. Uključite snimalicu. Dajmo više. BH Telekom. Samo najbolje za vašu kožu. Selton Gel i Selton Micelarna voda. Potražite je u svim apotekama. Pouzdano dolazimo na svaka vrata. Isplatu penzije garantujemo u roku od 3 dana, bez provizije, bez čekanja. BH Pošta, vaša pošta za sva vremena. Mislim da je vrijeme da počnemo da živimo zajedno. Opa, želim da... Bronhoklir. Pustite dobre stvari da dobro zvuče. Svako dobro. Hemofarm. Prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. U Bosni i Hercegovini danas umjereno oblačno vrijeme. U našoj zemlji više oblačnosti prije podne. U drugoj polovini dana sunčano, vjetar slab u Bosni južnog smjera, a u Hercegovini sjevernog. Jutarnja temperatura zraka većinom između minus 4 i 1, a najviša dnevna uglavnom između 4 i 10 stepeni. Grga Prom pravilom, lom od cijena. Cijene su sada niže od 10 do 50%. Kuhinje od Media Pana 650 maraka, kuhinje mini 250 maraka, kuhinja na ugao 840 maraka, cipelari 80 maraka, spavaće sobe već od 600 maraka, a ujedno objavljujemo totalnu rasprodaju zavjesa i jastučnica sve za marku i po, te još bezbroj proizvoda po izuzetno niskim cijenama. Meteorološke prilike su nepovoljne. Meteoropati bi mogli patiti od glavobolje, razdražljivosti i nesanice, a hronični bolesnici od tegoba vezanih za njihove bolesti. Kolovoz je mjesečno vlažan, a zbog niskih temperatura na cesti ima i poledice. Zbog nastupajućih novogodišnjih praznika, danas od 12 sati do 24 sata 2.1.2018. godine zabranjuje se prevoz eksplozivnih materija na području Federacije Bosne i Hercegovine. Pojačan promet bilježi se na graničnim prelazima Bosanski Brod i Bosanska Gradiška. Na ostalim prelazima trenutna zadržavanja nisu duža od 30 minuta.